Dobar dan i dobrodošli u još jedan postlovni klub. Današnji gost nam je emir od Katara, Sultan al-Musur, šejk od Maline. Dobrodošli. Sabah al-Kahir, kim hvalak? E, osim Fimoze, jako dobro, puno hvalak. Kako ste vi? O to mi je žao za čut. Vi ste došli u Hrvatsku kao investitor, mogući kupac cijele države. Iš hali. Ne, ne morate se ispričavati, nama je iznimno drago, naime, velika otkrića nafte u sjevernom Jadranu, o tome se radi, zar ne? Dakle, kako vam je do sada bilo u Hrvatskoj? The very nice bio sabor, very beautiful, very. A kako to mislite? Delibatska perščera. Ali mislim da to nije kod nas, to je u Srbiji. Shut up, shut up, shut up, Drve, ne vidi da kamila, tuto to, da se mi da Hrvatistan i vidi ne vidi I koje bi nam još prednosti bile? Pa, we very, very big rich people, little, and very, very big poor people. And you don't like Jewish, Jewish people, and I like that, the fuck, Allah, Allah, Salam. To je istina. A koje bi nam onda mane bile? четири да фали дръжен женко, лайка тита, туджи, а то се дам гадафи да визи. Ето да фундаментализъм като... да реагирам. Добро, али имамо Желко Маркич. А тата фокара. Тата фокара. Добре, ту сте право. Vi ste nam tu neke donijeli snimke eh, koje sad upravo u režiji su počeli puštat iz bogatih arapskih zemalja, pa ako možete malo objasniti ljudima šta se tu događa. Ako uh, uh, da, da se grafa, je sarak i vidi u ili ka comeback Amerika. da vi gota comeback, da se ljubik uvore se da kraša da je da se rafa fundamentalizu. Dobro, sigurno vam fali hiša, kad gledate. Do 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 Dobro, jaz sem mislil, da muslimani ne smijo pitati. Fiat vala, fiat vala, jaz da bi mas drink velik velik fisker, fakat. Razumem, da, puno vam hvala na ovom intervjuju, nadam se, da bo vaš savjet zaslušati naši zakonodavci in to bi bilo vse za ovaj poslovni klub. Puno hvala. Салам алейкум, Африанта. Ах, може една без масвена и пак. А, ah, като видиш е го.